Njegovo kraljevsko visočanstvo Futoški kupus tema je ovogodišnje mini kupusijade koja se održava sutra u podne u Futoškoj osnovnoj školi Miroslav Antić. U pitanju je izložba radova učenika Futoških škola i vrtića koja će biti prikazana u okviru kupusijade. Kroz jednu bajkovitu priču ćemo provesti decu kroz istorijat Futoga, napraviti temelje za dvorac od Futoškog kupusa i zaplesati valcer na lepom plavom Dunavu koji je Štraus komponovao gledajući na lepi Dunav iz dvorca grofa Koteka. Nakon toga održat ćemo radionicu sa decom gde će na pripremljenim već isečenim krunama oni oslikati zbog čega misle da je taj Futoški kupus za njegovo kraljevstvo i visočanstvo. Glavni deo programa Kupusijade svakako je takmičenje u kuvanju slatkog kupusa i kiselog kupusa, kao i ostalih jela od ovog povrća, među kojima ima i onih bez mesa. Svečano otvaranje manifestacije u subotu u podne, kažu organizatori. Biće također izabrana i najteža glavica Futoškog kupusa, a i štandovi će učestvovati u takmičenju za najlepše uređen štand. Od programa za subotu naravno možemo najaviti nastup ansambla narodnih igara i pesama Kulturno-informativnog centra Mladosti iz Futoga sa gostima koji nam dolaze iz Mrčajevaca. Potom će nastupiti najbolji glasovi Futoga. Zapravo to su učesnici nekad veoma popularne manifestacije Prvi glas Futoga. Osim takmičenja, posetioce očekuje muzički deo programa, tačnije rock svirka na kojoj će u petak uveče nastupiti lokalni bendovi. U subotu program počinje defileom učesnika od 9:30. Ovogodišnja kupusijada obuhvata ne samo zabavno-kulinarski program, već ima i humanitarni karakter. Pripremamo izložbu, prodajno-humanitarnu izložbu, radova dečijih od posvećenog Futoškom kupusu i samog Futoškog kupusa koji sva ta sredstva koja se prikupe u toj humanitarnoj akciji iće u osnovnim školama u Futogu za pravljenje ormarića za akciju na lakše dečije torbe, đačke torbe, da deca ne nose sve stvari svaki dan. U okviru ovogodišnje kupusijade organizuju se i stručni skupovi posvećeni Futoškom kupusu kao i tradicijama u regionu. Ukoliko niste ništa isplanirali za vikend, ova manifestacija može biti jedna od opcija, jer, kako kaže naš sagovornik, velika količina Futoškog kupusa biće na raspolaganju svim gostima kupusijade.